Mislim da su ove godine radovi nešto obuhvatniji, da su rađeni i nešto drugačijom metodologijom. Znači, približava se onim zbornicima koji se izdaju nakon simpozijuma. Znači, nisu svi radovi naučnog nivoa, ali ima, znači, radova koji jesu bukvalno naučnog nivoa, ima i radova koji su objavljeni u Americi, prezentovani u Americi i oni se sada u ovom zborniku ponovo prezentuju da se može pročitati u integralnom obliku šta je u Americi govoreno i pisano o bunjevcima.